Pa imate ono, koje je pravo Allahu, koje je pravo vjernika. Allahu je pravo kod nas da mu ne pridržujemo druga. A naše pravo, ako umremo sa šehadetom, a šehadet prati namaz, po zekat, hađ, da tražimo od Allaha njegovu milost i dženet. To je naše pravo, da znate. U dobro poznatom hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kada on podučava Muaza ibn Džebela. I onda život sa različitih aspekata gledamo što je život i šta nam je vrijednost u životu. I navodimo mi blagodati koga, i roditelja, i djece, i metka, i položaja, i vremena u kojem živimo, a najveća blagodat je din islam. Uputa. Jer sa uputom, sa pravim putem, sve ima smisla. Bez veze sa gospodarom svjetova, ama baš nema ništa smisla.